Dragi slušatelji, dobar vam dan. Ovoga četvrtka 27.6. odličan životni stand-up show Šarena ovca u obitelji Marine Orsag stiže u Omladinsko kulturni centar Abrašević. A nešto više o izvođenju ovoga stand-up showa reći će nam stand-up komičar Omer Hodžić. Gospodine Hodžić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Evo, ako nam najprije možete otkriti nešto o Marini Orsag koja će biti izvođačica ovog stand-up showa. Dobro, Marina Orsag je jedna od pokretačica generalno cijele stand-up scene na Balkanu. Ona se stand-up komedijom bavi već 15 godina i tu je osvajala razne nagrade, ali niste nagrade toliko bitno koliko je bitno to što svi koji su je ikad gledali su se stvarno dobro proveli i nasmijali, a ovaj show koji izvodi u Mostaru, Šarena ovca obitelji, će izvesti premijerno zapravo za mostarsku publiku, tako da i oni ljudi koji su prije gledali u Mostaru mogu da dođu jer će ovo biti potpuno novi, ali jednako dobar show kao i prethodni. Nas zanima, evo, kako svi zainteresirani mogu doći do ulaznica. Pa vrlo jednostavno, mogu da rezerviraju ulaznice na mail udruženje standup@gmail.com ili na broj telefona 063-477-188, 063-477-188, ili mogu jednostavno da prije samog početka šoa dođu u Abrašević i okušaju svoju sreću, mada bi bilo poželjno rezervirati ulaznice prije radi ograničenog broja mjesta, a ovaj interes je poprilično veliki. Evo, ako nam još jednom za kraj možete ponoviti točnu lokaciju i satnicu održavanja ovog stand-up showa i pozvati naravno sve koji se žele malo opustiti i nasmijeti da dođu. Naravno, dakle, 27.6. to jeste sutra u četvrtak sa početkom u 20.30 sati Marina Orsag će izvesti svoj show Šarena ovca obitelji u Omladinskom kulturnom centru Abrašević. Tako da dođite, to će vam sama biti dobro zagrijavanje za moj star Summer Fest. Tako da dođite, nasmijte se i onda nastavite dalje sa svojim životima. Tako, evo, vama puno hvala što ste nas upoznali sa ovim stand-up showom. Hvala vam, prijatelj. U našoj današnjoj emisiji Kulturni vodič razgovarali smo s gospodinom Omerom Hodžićem, stand-up komičarom iz Mostara, koji nam je rekao nešto više o životnom stand-up showu Šarena ovca u obitelji autorice Marine Orsag, koji stiže u Mostar 27. lipnja u Omladinsko kulturni centar Abrašević. Nama u nastavku slijede kratke reklame, a potom naša najbolja domaća glazba.